Ovoga dana praznuju se dva događaja u vezi sa časnim krstom Hristovim. Prvo, pronalazak časnog krsta na Golgoti i drugo, povratak časnog krsta iz Persije opet u Jerusalim. Obilazeći svetu zemlju, sveta carica Jelena odlučila je da potraži krst na kom je razapet Isus. Neki starac jevrejin po imenu Juda jedini znade mesto gde se krst nalazio, pa prisiljen od carice izjavi da je krst zakopan pod Venerinim hramom koga podiže na Golgoti car Adrian. Carica naredi te porušiće taj idolski hram, pa kopajući u dubinu nađoše tri krsta. Tada patrijarh Makarije reče da meću na mrtvaca redom jedan po jedan krst. Kada metnuše prvi i drugi krst, mrtvac ležaše nepromenjeno, a kada staviše na njega treći krst, mrtvac ožive. Po tome poznaše da je to časni i životvorni krst Hristov. Carica Jelena napravi kovčeg od srebra i položi u njega časni krst. Kasnije, car Hozro, osvojivši Jerusalim, zarobi narod u ropstvo i odvede krst gospodnji u Persiju. U Persiji krst je ležao 14 godina. 1628. godine car grčki Iraklije pobedi Hozroja i sa slavom povrati krst u Jerusalim. Ušavši u grad, car Iraklije nošaše krst na svojim leđima. No, najedanput stade car i ne mogaše ni koraka kročiti. Patrijarh Zaharija vide angela koji sprečavaše cara da u raskošnom carskom odelu ide pod krstom i to po onom putu po kom je gospod, bos i ponižen, hodio. To viđenje objavi patrijarh caru. Tada se car svuče, pa u bednoj odeći bosonog uze krst, iznese ga na Golgotu i položi u hram Vaskrsenja, na radost i utehu celog hrišćanskog sveta.